Pisana istorija. Pisana istorija je, to možemo svako ko želi da može da dođe do istog zaključka. Zato što smo mi ovim našim kratkim životima bili svjedoci neke istorije koja se na zapadu piše na jedan način koji je, mi smo svjesni toga, laž. Ili potpuna ili djelimična. I ta istorija će ući u knjige, djeca će da uče to i ne vidim razlog zašto ne bi posumnjali onda i one ranije istorije. Odnosno, istoriju pišu pobjednici, odnosno istoriju pišu ljudi koji imaju neke agende političke, državne, društvene, raznorazne, duhovne i friziraju istoriju. Tako da je istorija skup falsifikata. I to što mi učimo i u djecu i što djeca čitaju, to je, ne mogu da kažem apsolutna laž, ali ona još gora laž, ona polu istina, odnosno polu laž, gdje ima djelića istine, taman toliko da te navede da povjeruješ u to i da pomisliš da tu ima nečega. Ali zaista, to je, mislim, vi ste isto, imate neke godine i možete komotno da zaključite, da imate vrlo sličan zaključak, kad znate šta je bilo i kako se to tumačilo i kako su izvještavali novinari o tome i kakve su knjige napisane i kako sad se to zvanična istorija, kako to zvanična istorija tumači ili opisuje te događaje u kojem smo mi bili svjedoci. Tako i ovo, da bi ti postao naučnik, da bi postao istoričar, to zahtjeva jedan drugi odnos prema tome i tako dalje. Ali mislim da ne širim, ali pogledajte šta naša djeca uče, ja ne gledam, ne smijem neći da se nerviram. Tako da kad pogledate udžbenike, to je strašno. I ko to piše i sad da ne širim dalje.